Gradski štab za vanredne situacije u Pirotu proglasio je vanrednu situaciju odbrane od poplava u cilju otklanjanja posljedica poplava i nove moguće opasnosti od izlivanja vodotokova koje su nakon obilnih padavina pogodile Pirot i okolna sela u noći između 10. i 11. januara. Prema rečima komandanta štaba i gradonačelnika Pirota Vladana Vasića, 11. januara zabeleženo je 80 intervencija na više od 20 kritičnih lokacija. Vasić je dodao da je u otklanjanje posljedica poplava bila angažovana mehanizacija i radnici vodovoda, komunalca, privatnih preduzeća, volonteri i da gradska uprava ima dobru koordinaciju sa Srbijavodama. Hoću da kažem da smo upoznati sa kompletnom situacijom na teritoriji celog grada, da smo angažovali mehanizaciju i ljudstvo na lokaciji Rogoz, Kavak, Prisemsko naselje, Mali Jovanovac, Poljska Žana, Sukovo, Rsovci, Topli Do, kod Hladnjače prema Barje Čifliku, selo Rudinje, Staničenje itd. itd. Imali smo dobru saradnju i koordinaciju juče sa predstavnicima Srbijavoda, i akcenat je pre svega bio na zaštiti stanovništva, posle toga objekata i životinja i želim se zahvalim svim ljudima koji su učestvovali juče od ranih jutarnjih časova do kasnih noćnih sati na angažovanju, sprečavanju i otklanjanju posledica nepogoda. Gradski štab imenovao je i komisiju za utvrđivanje štete od poplava. Biće neophodno intervenisati i na lokalnim i regionalnim putnim pravcima koji su pretrpeli štetu. Da ćemo angažovati našu saobraćajnu inspekciju da obiđe sve putne pravce i lokalnog i regionalnog karaktera i da upravljačima puta naloži tamo gde je potrebno otklanjanje posledica. Da vas podsetim da su upravljači puta za lokalne puteve naša direkcija, odnosno javno preduzeće za planiranje, a regionalnih puteva pre svega PZP iz Niša i mi ćemo takođe zapisnički njima predložiti ili naložiti uklanjanje posledica, a bilo je posledica, ima i nekih odrona na koje smo naravno reagovali. Meštanima i dalje pomažu ekipe vodovoda sa mehanizacijom i pumpama i pet ekipa vodovoda radit će do ponoći na izvlačenju vode, rekao je Vasić. Dodao je da je neophodna koordinacija predsjednika mesnih zajednica koji su veza sa građanima i koordinatorima štaba za vanredne situacije kako bi se nesmetano stiglo svuda gde je neophodno. Zamenik gradonačelnika Pirota Miloš Colić je istakao da nastavljaju da obilaze najugroženije domaćinstva. Zahvalio se svima koji su pomogli u saniranju posljedica poplava jer mnogo posla tek predstoji. Znamo da smo nadležni za javne objekte, njih ćemo sanirati, oformit ćemo komisiju koja će te javne objekte pre svega utvrditi štetu na tim javnim objektima i nakon toga, nakon procene štete i krenuti u popravku svega toga. Direktor javnog preduzeća vodovod i kanalizacija Zoran Nikolić je rekao da je ulaganje u crpnu stanicu Berilovac dalo rezultate. Ono što interesuje pre svega one koji žive u Tijabari, i Tijabara i Pazar mogu da koriste slobodno vodu za piće, a ova situacija je pokazala da smo stvarno napravili, čini mi se, dobar posao s tim. U čitavu ovoj situaciji trudili smo se da mi kao javno preduzeće pomognemo građanima koliko god smo mogli. Ovom prilikom je istaknuto da će grad Pirot kupiti 200 pari gumenih čizama koje će biti podeljene najugroženijim porodicama.